Veće okupljanje Bošnjaka planirano je za Vaskrs u Potočarima kod Srebrenice, namjera je da se provokacijom srpskog naroda pokušaju izazvati incidenti, saznaje Srna. Šef kluba odbornika SNSD-a u Skupštini opštine Bratunac Marko Mrkajić rekao je da je također ima nezvanična saznanja o tome kao i da bi se pokušali izazvati incidenti, te je pozvao na smirivanje tenzija. Naši ljudi ne treba da reaguju na bilo kakve provokacije, već da praznik proslave dostojanstveno, kao i dane prije i poslije njega, rekao je Srni Mrkajić. Nada da će policijske i bezbjednostne agencije svoj posao uraditi kako treba da ne dođe do incidenata. Okupljenje je planirano u memorijalnom centru u Potočarima.